Zadovoljstvo mi je što imam priliku da vam se obratim u ime Univerzitetskog sportsko-kulturnog centra koji je domaćin današnjeg veoma značajnog događaja, a na kojem rezimiram ono što je zajednički urađeno u 2017. godini i najavljujemo veoma značajan projekat koji će obuhvatiti širok spektar studentske populacije. Univerzitetski sportsko-kulturni centar kao objekat otvoren 17. novembra 2015. godine i do sada je bio prioritetno usmjeren ka studentima za realizaciju njihovih sportskih, kulturnih, edukativnih i drugih događaja u funkciji realizacije nastave i u funkciji svega onoga što je razvoj sporta i van nastavnih aktivnosti na Univerzitetu Crne Gore. Univerzitetski sportsko-kulturni centar zajedno sa Fakultetom za sport i fizičko vaspitanje u proteklom periodu, odnosno tokom 2017. godine, ostvario je značajne rezultate u testiranju velikog broja sportskih kolektiva i sportista, a ti rezultati svakako treba da daju značajan doprinos razvoju naučno-istraživačke komponente na Univerzitetu Crne Gore i budu najav onoga što svi danas zajednički najavljujemo, a to je testiranje studentske populacije na 19 univerzitetskih jedinica u 4 univerzitetska grada. I cilj Univerzitetskog sportsko-kulturnog centra kao i krovne organizacije studenata i Fakulteta za sport i cjelokupnog univerziteta je da što veći broj studenata prođe ovo testiranje, a naša želja je da u centru ponudimo kapacitete koji će razviti dodatno dijagnostički centar Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Uz dijagnostički centar koji će se nalaziti u ovom objektu, skori početak rada teretane i fitness centra, razvoj dodatnih sportskih događaja u Univerzitetskom sportsko-kulturnom centru i konferencijskih u ovoj sali gdje se danas nalazimo, vjerujem da ćemo u narednom periodu ostvariti još bolje rezultate i da ćemo i mi kao objekat u kojem će se nalaziti dijagnostički centar dati doprinos uspješnosti ovog veoma značajnog projekta. Na kraju koristim priliku da se zahvalim svim sportskim klubovima, kolektivima, sportistima koji su prihvatili poziv i tokom protekle godine obavili testiranje ovdje kako u Univerzitetskom sportsko-kulturnom centru, tako i na drugim mjestima gdje je obavljeno testiranje više od 40 kolektiva i pojedinaca. Hvala još jednom.